Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 20. oktobar 2020. Predsednik Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić izjavio je večeras da je stranka donela odluku da vlada Srbije koja se bude formirala i skupštinska većina budu ograničenog trajanja i da najkasnije parlamentarni izbori zajedno sa predsedničkim budu održani 3. aprila 2022. godine. U prvom planu nam je bio program koji kandidujemo za naredni period, naglasio je Vučić, koji je naveo da su definisali 6 osnovnih ciljeva nove vlade. Među prioritetima nove vlade su borba protiv koronavirusa, očuvanje interesa u vezi sa Kosovom i Metohijom, borba protiv mafije, očuvanje nezavisnosti i samostalnog odlučivanja Republike Srbije, ubrzane reforme i nastavak ekonomskog osnaživanja. Ivica Dačić će biti predsednik Skupštine, a nova vlada će imati u svom sastavu manjine kroz mesta državnih sekretara i u javnim preduzećima. Novu vladu Srpska napredna stranka će formirati sa Socijalističkom partijom Srbije i Spasom Aleksandra Šapića, koji će imati jedno ministarstvo. Sastav vlade biće poznat narednih dana, a mandatarka Ana Brnabić će ekspoze predstaviti verovatno u sredu ujutru, navodi Vučić. Od danas kobre više nisu bataljon vojne policije. Od danas kobre su odred koji je neposredno potčinjen načelniku generalštaba, rekao je ministar odbrane Aleksandar Vulin nakon današnjeg obilaska pripadnika te jedinice u kasarni Vasa Čarapić u Beogradu. Vraćanje kobrama statusa odreda prema rečima ministra Vulina jeste čin koji govori da je prepoznata vrednost te jedinice i specifičnost zadataka koje obavlja. U staropazovačkoj sredini je dosta stabilna i mirna situacija, što je pomalo i iznenađujuće, jer je glavni grad najugroženiji u zemlji kada je aktivnost koronavirusa u pitanju, a mi gravitiramo ka Beogradu. Broj novoprijavljenih zaraženih je zanemarujuće mali, naglasio je za RTV Stara Pazova dr. Duško Koldžić, epidemiolog Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Zbog povoljne epidemiološke situacije u ovoj sredini, trenutno su aktivne samo COVID ambulante u Staroj Pazovi i Krnješevcima, dok je ambulanta u Surduku privremeno ukinuta. COVID ambulanta u Staroj Pazovi radiće i tokom vikenda do 13 časova. Na dnevnom nivou u COVID ambulante dođe do 40 pacijenata, ali nisu svi sa simptomima virusa. Dolazi se i zbog nalaza radi hospitalizacije ili na testiranje na lični zahtev. I u školama i vrtićima situacija je mirna posle 2 školska meseca. Nošenje maske i dalje je prioritet jer nas ista može zaštititi i od virusa korone i od nadolazećeg virusa sezonskog gripa. Večernjim bogosluženjem, sečenjem slavskog kolača i predavanjem kumstva sinoć je u hramu Svete Petke u Novoj Pazovi obeležen dan Svetog apostola Tome. Tradicija obeležavanja zanatlijsko-preduzetničke slave traje već nekoliko decenija, a ove godine zbog pandemije virusa korona Sveti Toma kao zaštitnik zanatlija proslavljen je na skromniji način. Porodica Komarica kumstvo je predala novom domaćinu slave kumu Draganu Grbiću. U Staroj Pazovi sutra će biti svečano otvaranje etnološke izložbe pod nazivom 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu i to u zavičajnoj kući narodnog heroja Janka Čmelika. Ova kuća je sagrađena u prvoj polovini 20. veka, predstavlja tip seoske arhitekture i nalazi se pod zaštitom države kao nepokretno kulturno dobro od značaja. U prethodnom periodu je renovirana zahvaljujući turističkoj organizaciji opštine Stara Pazova u saradnji sa Zavičajnim muzejom u Rumi, a pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja i sad će ponovo biti dostupna za posetioce kao deo turističke ponude u staropazovačkoj opštini. U objektu se nalazi etnološka postavka vezana za život staropazovačkih Slovaka, ali i Srba starosedelaca, kao i postavka vezana za narodno-oslobodilačku borbu i život Janka Čmelika. Izložba će biti otvorena u sredu u 13 časova, a deo je manifestacije obeležavanja 2,5 veka od naseljavanja Slovaka u ovo mesto.
Verna adaptacija poznate priče o drvenoj lutki koja je uspela da oživi zahvaljujući siromaštom usamljenom stolaru Đepetu ponovo se našla u bioskopima. Nakon projekcije u ponedeljak i utorak u Staroj Pazovi, dvočasovni film Pinokio će u Novoj Pazovi biti prikazan sutra u kulturnom centru, takođe od 20 časova. Cena ulaznice je 250 dinara. U Staroj Pazovi sutra će biti odigrana zaostala utakmica petog kola Superlige Srbije za odbojkašice. Zbog reprezentativnih obaveza trenera Jove Cakovića sa kadetskom reprezentacijom Srbije, odbojkašice jedinstva nisu odigrale regularno peto kolo, pa će sutra na svom terenu ugostiti ekipu Partizan Soccer. Utakmica počinje u 18 časova, ali će, kao i prethodne, biti igrana bez prisustva publike zbog epidemiološke situacije u zemlji. Odbojkaši jedinstva sutra će u Novom Sadu odigrati utakmicu osmine finala Kupa Srbije protiv aktuelnog šampiona ekipe Vojvodine. Ekipa koja ostvari pobedu u ovoj utakmici plasiraće se u četvrtfinale Kupa. Sutra ujutru mestimično magla i slab prizemni mraz. U toku dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren južni. Najniža temperatura od minus 1 do 8, dnevna od 20 do 23, u Staroj Pazovi i okolini jutarnja oko 2, a najviša dnevna do 19 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.